Poštovani gledaoci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Poseban zakon o organizaciji nadležnosti državnih organa u borbi protiv organizovanog kriminala i korupcije čeka mišljenje nadležnih ministarstava kao i eksperta Euroleks komisije, izjavio je ministar pravde Nikola Selaković. Ministar pravde je ocenio da je hroničan problem pravosuđa u Srbiji to što se krivična dela korupcije, finansijskog i organizovanog kriminala sporo procesuiraju. Ruska federacija smatra da bi prijem Kosova u UNESCO predstavljao kršenje važeće rezolucije 1244 Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, rekao je ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Čepurin. Rusija smatra da je stav Srbije zakonit i pravedan i pridaje ovom pitanju veoma veliki značaj. Rusija će podržati Srbiju u onome što Beograd smatra neophodnim za odbranu svojih nacionalnih interesa, kazao je Čepurin Tanjugu. Aktivisti staropazovačkih ekoloških udruženja i članovi motoklubova u saradnji sa lokalnom samoupravom i čistoćom započeli su danas uređenje Gajićeve bare, a akcija će biti organizovana i sutra. Sa Gajićeve bare, Milan Mijatović. Gajićeva bara ili Gajićka, ekološka oaza ili divlja deponija smeća. Ovu dilemu članovi ekoloških udruženja i motoklubova iz Stare Pazove rešavaju u korist ovog prvog. U saradnji sa lokalnom samoupravom i čistoćom prionuli su na posao uređenja prostora pored puta za Vojku, sa koga je nekada ciglana uzimala zemlju. Saša Tabaković iz udruženja Eko Ribolov, inače inicijator akcije, kaže da je zamisao planirana u tri faze. U prvoj fazi, ona koja je predviđena za ovaj vikend, kada smo svi tu, planirali smo da uradimo najpre pecaroška mesta, odnosno ukopavanje mesta i da posadimo sadnice bresta, ukupno negde oko 120 otprilike sadnica koliko smo planirali, koliko imamo prostora za sađenje. U nekoj drugoj fazi, odnosno narednom periodu, na proleće, planiramo da ta ista mesta koje sada ukopavamo, da ih obložimo, da ih pripremimo sa daskama, odnosno sa građom, da se tu učvrste, da se ne bi odranjala, da bude urađena lepo čvrsta, stabilna mesta. I poribljavanje ribom. Prvi su na radnu akciju stigli članovi motokluba Gremium, a Rastislav Brtka, predsednik motokluba, kaže da prvog dana treba da budu uređeni prilazi za pecanje. Uređujemo za prilaz vodi. Drugo je u planu, čini mi se, košenje trave prilaza. To je u prvoj fazi danas, sutra se akcija nastavlja. Grevota je da ovakav prostor u našoj opštini stoji neiskorišćen, zapušten, tako da smo se mi uključili u akciju koju je organizovao Saša Tabaković da pripomognemo opštini naši. Ovo je prvi apel svim građanima opštine Stare Pazove da dođu da pripomognu. Ovo je dobrovoljna akcija za sve nas. Jovica Gagrica, direktor javnog komunalnog preduzeća Čistoća, kaže da se ovo preduzeće odmah odazvalo na poziv udruženja građana. Čistoća će pomoći u mehanizaciji, ljudstvu i također pomoćemo u ozelenjavanju ovih pojaseva. Mi pozdravljamo ovu akciju i pozdravit ćemo sve akcije buduće na teritoriju opštine Stara Pazova i mi bi volili da tih akcija bude što više. Inače, Gajićeva bara je bogata ribom, tvrdi Tabaković. Šaren je dosta zastupljen na ovoj bari, također babuška, deverika, bodorka i od grabljivica imamo štuku, smuđa, soma. Gajićka sa priobaljem, kada se uredi pošumi, kada se izgrade pristupni putevi, bit će prostor pre svega na zadovoljstvo sportskih ribolovaca, ali i drugih ljubitelja prirode. Akcija kompanije NIS Happy Agro Weekend gasnog ulja 01 traje do 15. novembra, pa ovaj i sljedeći vikend možete da ostvarite popust od 5 dinara koji se obračunava na kasi. Ovaj derivat poljoprivrednici sa teritorije opštine Stara Pazova i drugi mogu da kupe na NIS-ovoj pumpi u centru Stare Pazove svaki dan od 6 do 22 sata, kao i na benzinskoj stanici Krnješevci koja radi 24 časa. Vlasnici agrokartice mogu ostvariti dodatni popust od 3 dinara po litru, što ukupno iznosi 8 dinara. Agrokartica se može dobiti na NIS-ovoj pumpi uz potvrdu o aktivnom statusu i uz važeću ličnu kartu, saopštilo je Udruženje poljoprivrednika Stara Pazova. U Staroj Pazovi sinoć je Ana Toman Makan, predsjednica Nacionalnog saveta Slovaka, otvorila 46. susret slovačkih amaterskih društava Srbije pozorišne lovorike. Pozorišne lovorike traju do 15. novembra. Sa otvaranja ove manifestacije izveštava Zdenka Kožik.
Ovogodišnja smotra Slovačkih amaterskih društava Srbije Pozorišne lovorike donosi 10 takmičarskih predstava. Otvarajući festival Ana Toman Makan, predsjednica Nacionalnog saveta Slovaka, je istakla da je za pozorišni amaterizam karakteristična ljubav i strast prema onome što se radi, a da je za svaku predstavu jako bitno da se igra i da gledaoci uživaju u njoj. Pozorišne lovorike u Staroj Pazovi traju do 15. novembra, a 46. godina održavanja znači da pozorišni potencijal postoji. Meni je izuzetno drago što se to održava baš u Staroj Pazovi. Jer eto, mi imamo prilike da imamo jedan pozorišni festival tu, znači ovih nedelju dana ćemo gledati predivne predstave. Ja verujem da će biti dobre kao i svake godine i stvarno treba odati počast svim tim akterima, svim tim glumcima koji su amateri i koji imaju volje da učestvuju, da vežbaju i da dođu sa gotovom predstavom ovde kod nas na ovaj festival. Sve predstave ocenjuju stručni žiri u sastavu Miroslav Benka i Jan Makan, reditelji, žiri kulture govora i žiri publike, a svako veče u holu pozorišta vode se i razgovori. Prvo takmičarsko veče amateri iz Kovačice doneli su vodvilj Marka Kamoletija, Tri stjuardese u režiji Danke Toman. Očekivanja su nam samo da dobro odigraju ovu predstavu, da se publika dobro zabavi, a drugo, mislim, meni je drago što Kovačica evo svake godine ima predstavu da pokaže na ovoj smotri. Ne pravimo pauze i mislim da je to već za početak dovoljan uspeh. Smotra se nastavlja u nedelju kada će najpre u 18 časova nastupiti amateri iz Pivnica, a od 20 iz Padine. U toku cele smotre otvorena je etno izložba Udruženja pazovačkih žena u prostorijama Skuda Čmelik, a u holu pozorišta postavljeni su portreti ličnosti slovačke vojvođanske kulture. Vremenska prognoza. U nedelju umereno do potpuno oblačno i uglavnom suvo. Vetar slab, jugozapadni, minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 15 stepeni Celzijusa. Narednih dana jutra će biti vedra i sveža u dolinama, kotlinama i nizijama i maglovita. Tokom dana sunčano i relativno toplo vreme za ovo doba godine. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.